U novoosnovanom preduzeću pomoć zaposlene su 4 osobe. Kako kažu, za većinu njih je ovo i prvi pravi posao i nadaju se da će im donijeti normalniji život. Pa znači, mnogo je, će imati pravo posao i će mi radni staž imati normalan prihod s kojim ću moći da živim, bar onako normalno. Mnogo to znači što sam se našao posao, što mi umjesto nije da onke je bilo i ovoga socijalnog birova ne bi ovoga došao. Ovim je zaključen projekat Zajedno smo bliže, čiji je cilj bio konkretna pomoć teško zapošljivim kategorijama. Projekat se realizovao uz podršku UNICEF-a u BiH, provodi ga Centar za socijalni rad Prijedor u saradnji sa Gradom Prijedorom, Birovom za zapošljavanje filijala Prijedor i Udruženjem građana Hleb života. U ovom udruženju, koje ima iskustva sa socijalnim preduzećima, kažu da očekuju da će interesovanje za usluge pomoći biti veliko. Radi se dosta dugo na pripremi projekta, tako da smo već godinu dana pripremamo to svoje i nastojali smo da ostvarimo kontakte sa potencijalnim korisnicima naših usluga, tako da smatramo da će, imamo jedan mjesec prostora gdje su finansirane plate radnika, tako da vjerujemo da će ovaj početni period bit će vjerojatno težak, ali vjerujemo da ćemo premostiti taj možda najteži period i nastaviti. I mislim da to ima perspektivu. Svoju podršku su finansiranjem projekta dao je i grad Prijedor. Ono što mogu da kažem da smo i mi učestvovali kao lokalna zajednica sa dijelom sredstava i sigurno nećemo na tome stati. I u narednoj godini, početkom i ove godine u budžetu smo ostavili istu stavku, a i za narednu godinu smo planirali zajedničke aktivnosti. Sigurno za korisnike socijalne zaštite ovo mnogo znači, a ujedno i za sve nas. Iz Centra za socijalni rad pojasnili su da je aktivnostima izvršen uticaj na promjenu svijesti, osnaživanje ličnih resursa, izlazak iz pasivne pozicije, ali i povećanje radnih kapaciteta i motivacije za zaposlenje korisnika. To je značajno jer su tokom rada sa korisnicima utvrdili da je mnogo onih koji su radno sposobni, ali koji su van tržišta rada zbog nekih ličnih karakteristika. I to prvenstveno iz razloga zato što su na neki način u pasivnom odnosu zbog svojih ličnih karakteristika. Vrlo često imamo situaciju da su ljudi depresivni i da imaju manjak samopouzdanja ili pak dolaze iz nekih porodica gdje su transgeneracijski onesposobljeni da samostalno brinu o sebi i vode računa o svojim porodicama. Priliku za zaposlenje na ovaj način dobilo je oko 50 osoba u BiH, a iz UNICEF-a kažu da će se ove aktivnosti nastaviti i u budućnosti. Pojavili se privatni sektor, jedna banka, pošto to još nije potpisano, neću da kažem koja, uskoro će se saznati, koja je rekla da će svim ovim našim partnerima koji su započeli ove aktivnosti dodati u novcu još određeni iznos granta da ih podrži da se nastave te aktivnosti. Projekat Zajedno smo bliže odvija se u okviru projekta jačanje socijalne i zdravstvene zaštite kao odgovor na pandemiju COVID-19 u BiH, a finansira ga USAID.